U posljednja dva dana zabeležen je jedan slučaj zaraze koronavirusom na teritoriji opštine Stara Pazova. U pitanju je mladić star 23 godine i on je ukupno 29. osoba kod koje je od početka epidemije registrovan virus COVID-19, a da ima prebivalište u nekom od mesta Staropazovačke opštine. Na sreću, više od polovine zaraženih je ozdravilo, dok kod preostalih nema teške kliničke slike. Na početku epidemije tri osobe starije dobi sa priključenim bolestima je preminulo. Da epidemija virusa polako jenjava govori i činjenica da je značajno opao broj osoba koje su pod merama izolacije. Tako je u jednom trenutku broj takvih slučajeva iznosio gotovo 500, a danas je nešto više od 90.